Nogometna reprezentacija naše zemlje sinoć je u prijateljskom susretu s Makedonijom na stadionu Bilino polje u Zenici odigrala neriješeno 2:2. Izabranici selektora Kodre, kojem je sinoćnja utakmica bila ujedno i prva u ulozi selektora na domaćem terenu, su sjajno odigrali prvih 30 minuta. Nakon toga dolazi do pada, posebno u igri zadnje linije našeg tima, što su gosti iskoristili i na kraju došli do zasluženog remija. Izabranici selektora Kodre odigrali su veoma dobrih pola sata na početku meča. Već u 17. minuti Misimović dobro ubacuje iz ugla, a Damjanović kažnjava slabu reakciju makedonske odbrane. Najljepša akcija na utakmici viđena je 3 minute poslije. Poveo je Ibričić, nastavio Vladavić, a završio Dario Damjanović svojim drugim golom. Kako se bližio odmor, koncentracija naše odbrane je popuštala, što je iskoristio Goran Maznov u 41. i 45. minuti i izjednačio na 2:2, što je bio i konačan rezultat ovog susreta. Zadovoljan sam imajući u vidu sve ove neke poteškoće koje smo imali u zadnjih 2-3 dana i došli smo tu da igramo utakmicu sa 15 igrača. Drugo povrijeme igrači su bili definitivno dosta umorni, ali bez obzira na to mislim čak da finišu utakmicu da smo imali neki par šansi da smo mogli čak i da pobjedimo. Mislim da na kraju 2:2 je realno. Mi smo na početku stavili nešto sam stavio što normalno vjerovatno ne bi, ali da smo probali, pošto u veznom redu nismo imali igrač nam je falio tu, tako da drugo poluvreme više smo kontrolirali nego prvo i na kraju kako je krenulo ja sam zadovoljan. Tako da i još jednom želim Kodri se najbolje u kvalifikacijama. Naredni termini UEFA za odigravanje prijateljskih utakmica su u maju. To će sigurno iskoristiti i naš stručni štab da dogovori još utakmica za provjeru i uigravanje uoči kvalifikacija za svjetsko prvenstvo koje startuju u septembru.